Sa tri stalne postavke, arheološkom, etnološkom i istorijskom sa preko 10.000 eksponata, bogatom bibliotekom sa 8.000 naslova i bogatom fototekom i prirodnjačkom kolekcijom, ovaj muzej predstavlja centralnu regionalnu muzejsku instituciju Semberije. Mi smo ustanova koja je organizovana tako da imamo tri stalne postavke, to je arheološka, istorijska i etnološka. Pored toga imamo bogatu fototeku, hemeroteku i prirodnjačku kolekciju. Također posjedujemo i našu sopstvenu biblioteku sa 8.000 knjiga, odnosno 8.000 naslova. Momčilo Koprivica, direktor muzeja Semberije, naglasio je da je pripremljen bogat program za proslavu 50-godišnjice, međutim pandemija koronavirusa dovela je do pomjeranja i otkazivanja dijela programa. Ove godine obilježavamo 50 godina postojanja i rada naše ustanove. Mi smo za ovu godinu, godinu jubileja, planirali dosta toga, dosta manifestacija, dosta bogat program, ali evo sada ova novonastala situacija malo nas je poremetila u realizaciji tih programa i u obilježavanju 50-godišnjice naše ustanove. Ipak, prije izbijanja pandemije uspjeli su održati dvije manifestacije svog programa. Prva je bila izložba fotografija iz Prvog svjetskog rata prvog ratnog reportera Rista Marjanovića, a druga otvaranje izložbe likovnog klupa Sveti Luka iz Bijeljine. Otvorili smo jednu značajnu istorijsku izložbu, a to je izložba prvog ratnog fotoreportera Rista Marjanovića, koja je bila posvećena fotografijama iz Prvog svjetskog rata i na tim fotografijama je bilo sve ono što se dešavalo na frontu i oko fronta. Znači, značajna jedna manifestacija, istorijska izložba koja je bila dosta i posjećenja. Sa tom izložbom smo krenuli da obilježavamo 50-godišnjicu naše ustanove. U martu mjesecu smo posljednji dan pred pojavu ovoga koronavirusa otvorili smo izložbu likovnog kluba Sveti Luka iz Bijeljine i to je posljednje okupljanje pred novo nastalu situaciju epidemije koja nas je sve zadesila. Koprivica ističe da su dvije priredbe planirane za februar i april ove godine već otkazane, prva zbog problema u organizaciji, a druga zbog izbijanja pandemije. U februaru mjesecu trebali smo da imamo prikaz arheoloških filmova, ali zbog nekih problema u organizaciji, odnosno zbog neaktivnosti muzeja, odnosno muzeja, Narodnog muzeja u Beogradu, ta smotra je odložena i mislim da nećemo je organizovati ove godine. U aprilu mjesecu smo trebali da otvorimo jednu također značajnu izložbu, istorijsku izložbu Vožd Karađorđe, otac Srbije, ali to je odgođeno zbog situacije koja je trenutno. U oktobru je planirana promocija knjige Dnevnik Rodoljuba Čolakovića i promocija zbornika radova Kustosa muzeja Semberija. Ta dva događaja će biti centralna i završna manifestacija proslave jubileja. Do kraja godine Muzej Semberije će učestvovati u organizaciji dvije manifestacije koje tradicionalno izazivaju veliku pažnju javnosti, a to su Pantelinski i Višnjićevi dani. U oktobru mjesecu ne planiramo završnu manifestaciju povodom 50-godišnjice naše ustanove i tu ćemo da organizujemo dvije promocije, promociju knjige Dnevnik Rodoljuba Čolakovića iz perioda 1960-83. do njegove smrti i promociju zbornika radova, skup svih radova koji su uradili naši kustosi za ovih 50 godina i to će biti centralna manifestacija obilježavanja 50-godišnjice muzeja Semberije.
Još dvije manifestacije koje se nadam da neće biti odložene i da će biti organizovane, a to su Pantelijski dani, slava grada Bijeljine, i u organizaciji gradske uprave mi se uključujemo u organizaciju te manifestacije, tako da ćemo uzeti učešća u toj manifestaciji i svakako učešće u Višnjićevim danima koji su u novembru mjesecu. Istakao je da građani mogu svakodnevno da se informišu da li će predstave biti održane, pomjerene ili otkazane putem njihovog zvaničnog sajta, kao i putem Facebook stranice Muzeja Semberija.